Podrška SDS-ovom kandidatu za načelnika opštine Teslić na predstojećim oktobarskim izborima Milanu Miličeviću danas je stigla iz Ekološke demokratske stranke. Predsjednik ove partije Jelenko Bubić smatra da će ova zajednička saradnja biti krunisana obostranim zadovoljstvom. Mi smo danas finalizirali započetu priču o podršci gospodinu načelniku Milanu Miličeviću. Tu smo dogovorili jedan fair play i jednu korektnu saradnju kako prije, tako ako Bog da i u budući. Nadam se da će biti obostrano zadovoljstvo. Miličević smatra da je politika koja je vođena protekle 4 godine sa svim onim što je rađeno na infrastrukturi i uopšte poboljšanju standarda života građana zapravo rezultat tako široke mreže podrške njegovoj kandidaturi. Očekivati je dakle da uz široku podršku imamo ozbiljnu namjeru i ozbiljne planove za budućnost i da ćemo ove predstojeće lokalne izbore završiti kao pobjednici. Proteklih dana podršku Miličevićevoj kandidaturi za načelnika opštine Tesliće dale su stranke Saveza za promjene, SDS, PDP i NDP, stranke okupljene oko Hrvatske koalicije, Radnička partija, Srpska napredna stranka i danas Ekološka stranka, a za naredne dane podrška je najavljena od još nekih političkih organizacija.